S druge strane, fizičko, muzičke i kreativne aktivnosti koje zahtevaju kolektivno učešće mogle bi biti dopuštene, ali samo na otvorenom, dok će roditelji najverovatnije moći da zatraže online nastavu za dete ako procene da je iz nekog zdravstvenog razloga to neophodno. Ipak, to je samo u planu, a konačan odgovor sledi nakon što se pre polaska u školu proceni trenutna epidemiološka situacija. Da bi se u jednom odeljenju sakupilo 30 učenika starijih od 12 godina, zato je neophodno da deca budu vakcinisana, ali obzirom da je do polaska u školu ostalo manje od mjesec dana, ne očekuje se da je tako nešto realno izvodljivo. Prema poslednjim podacima Batuta, u Srbiji je vakcinisano oko 4000 dece, što još uvijek predstavlja mali procenat. Epidemiolog i član kriznog štaba, profesor dr. Branislav Tiodorović, kaže da ćemo precizne odgovore imati nakon procene epidemiološke situacije u datom momentu i ističe da su u pitanju preporuke obrazovnom sistemu. I stariji i mlađi učenici u zatvorenom prostoru moraće da nose maske, iako su određena istraživanja pokazala da deca nisu ugrožena ovim virusom, ona svakako mogu biti prenosioci, a među njima se nalaze i oni koji možda imaju neku hroničnu bolest i mogu teško da podnesu infekciju.